Dobro jutro, naši sugrađani žele pripadnici saobraćajne policijske ispostave u Smederu. Poslednje 24 časa na teritoriji opštine Smedero dogodila se ukupno jedna saobraćajna nezgoda, od toga jedna sa materijalnom štetom. Povređenih lica nije bilo. Apelujemo na vozače da se pridržavaju osnovnih pravila saobraćaja i da brzinu kretanja svog vozila prilagode uslovima puta i saobraćaja. Prijatan dan. Dobro jutro, dežurni lekar hitne pomoći, dr. Jasmina Maksimović. U toku noći obavljeno 34 pregleda, od toga 8 intervencija na terenu. Uglavnom su se javljali pacijenti s povećanim krvnim pritiskom, bolom u grudima, bolom u trbuhu, povećan je broj psihijatrijskih pacijenata. Što se tiče tuča, udesa i nasilja u porodici, tokom noći nije bilo. Prijatno.